Vlada kantona Sarajevo u drugoj je godini mandata u potpunosti realizovala 6 mjera iz sporazuma skupštinske većine za mandatni period od 2023. do 2026. godine, što nakon 2 godine iznosi ukupno 11 realizovanih mjera. U sporazumu su se našle 172 mjere, dok ocjenu zaustavljeno nose 22 koje se nisu našle u novom sporazumu nakon što je Stranka za Bosnu i Hercegovinu prestala biti dijelom skupštinske većine. Narod i pravda rukovodi sa 4 ministarstva i ova stranka zadužena je za provođenje 68 mjera. Tokom druge godine Ministarstvo privrede izradilo je strategiju razvoja turizma kantona Sarajevo i ostvarilo značajan pomak u pošumljavanju te poboljšanju pasminskog sastava goveda. Od mjera Ministarstva za odgoj i obrazovanje donesen je Zakon o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi kantona Sarajevo, a ministarstvo je nastavilo raditi na opremanju škola kompjuterima i proširenju kapaciteta za predškolsko obrazovanje. Ministarstvo unutrašnjih poslova nastavilo je sa redovnim raspisivanjem javnih konkursa za prijem policajaca i mlađih inspektora, a Ministarstvo za boračka pitanja značajnije aktivnosti je provodilo na uspostavljanju programa za zapošljavanje braniteljskih kategorija i njihovom stambenom zbrinjavanju. SDP sa 4 ministarstva zadužen je za 63 mjere. Ministarstvo saobraćaja u drugoj godini mandata digitalizovalo je javni prevoz kroz softverska rješenja, a značajniji pomaci napravljeni su na širenju trolejbuske mreže prema Vogošći te nabavci novih vozila za javni prevoz. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice uspostavilo je adekvatnu prihvatnu stanicu za beskućnike. Ministarstvo kulture i sporta nastavilo je aktivnosti na sufinansiranju izgradnje, obnove i održavanja objekata od interesa za kulturu i sport. Ministarstvo zdravstva značajno je radilo na 4 mjere, od kojih se mogu izdvojiti nabavka odijela za oboljele od neuromuskularnih bolesti te nastavak screening programa za rano otkrivanje malignih oboljenja. Sa premijerskom pozicijom i 2 ministarstva, naša stranka je bila zadužena za 17 mjera. U trenutku zaključenja druge godine istinomjerovog monitoringa, Ministarstvo komunalne privrede i infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša nije imalo ministra, te nijedna mjera tokom druge godine mandata nije realizovana, niti je došlo do značajnijih pomaka u njihovoj realizaciji. Ministarstvo pravde i uprave značajniji pomak napravilo je na polju digitalne transformacije kantona Sarajevo nakon usvajanja zakona o elektronskom upravljanju. Stranka za nove generacije preuzela je 2 ministarstva koja bi trebala realizovati 24 mjere. Ministarstvo za nauku, visoko obrazovanje i mlade provelo je mjeru omogućavanja redovnim studentima zasnivanja radnog odnosa kroz ugovor o radu, što je realizovano dopunom Zakona o radu Federacije Bosne i Hercegovine iz maja 2024. godine. Sama mjera definisana je kao vršenje utjecaja na viši nivo vlasti kako bi zakon bio promijenjen. Formirano je i Vijeće mladih kantona Sarajevo. Nakon usvajanja zakona o registru financijskih obaveza u kantonu Sarajevo, u progresu je revidiranje načina upravljanja dugom kantona Sarajevo, što je u nadležnosti Ministarstva financija. Nakon 2 godine mandata kantonalne vlade u Sarajevu provođene su aktivnosti na realizaciji 68% mjera, dok na njih 32% do sada nije zabilježen napredak. Prema oblastima realizovano je 5 mjera iz ekonomije, 4 iz oblasti obrazovanja, kulture i sporta, te 2 iz oblasti socijalne politike.